Ovim putem bih zahvalio bivšem treneru Vladimiru Jovanoviću koji je vodio momčad od početkom siječnja na poslu koji je odradio. Zahvalio i Bariši Krasiću koji je u ovom prijaznom razdoblju preuzeo ulogu glavnog trenera i vodio treninge. Nažalost nije imao priliku voditi utakmice zbog zaraze COVID-19 igrača, ali je svoj posao odradio iznimno kvalitetno. I ovim putem bi čestitao i zahvalio novom treneru gospodinu Okornu što je u ovoj izazovnoj situaciji odlučio prihvatiti odgovornost i preuzeti obvezu vođenja momčadi KK Cibone do kraja tekuće sezone. I odmah da odgovorim na pitanje koje ćete mi vjerojatno svi postaviti, da, angažman trenera je do kraja sezone iz razloga koji je poprilično prost, dok ne stabiliziramo poslovno i financijsko stanje u klubu, bilo bi neozbiljno obvezati se na dugoročnije ugovorno razdoblje. Na kraju sezone ćemo svi s trenerom vidjeti rezultate, podvući liniju i odlučiti u kojem smjeru ići dalje. Prvo bi zahvalio menadžmentu Cibone za ovaj aranžman i ovu priliku. Zahvalio bi Vladi Jovanoviću da je ekipa složena, da ima glavu i rep, kako mi kažemo, i da nisam došao u neku lošu situaciju, nego zaista dobro složenu. Ja znam, ali odmah da kažem ova sezona, dve sezone, mene zanima samo ova sezona. Do kraja, i kako su i moji prethodnici kazali, onda ćemo vidjeti. Znači, ova sezona je još živa, Cibona je još u igri za i u hrvatskom kupu i u hrvatskom prvenstvu. Još je treba tu odigrati ABA ligu do kraja, znači sezona je živa. Ja vidim tu puno motiva i normalno velika je odgovornost na treneru Cibone, uvijek je tako bilo. Ja sam tega savjestan, uzimam to na sebe, ovaj pritisak, i napravit ću sve. Ja ne mogu da obećam jer ja ne vidim kao, ne znam, za mjesec, dva dalje, ali ja obećam i napravit ćemo sve da dosegnemo ove ciljeve, šta su. I mogu da kažem da je Cibona išla po jednom jakom teškom putu. Znači, to je mladi igrači, raditi igrači, dajati im šansu, a po drugoj strani da rezultat ne izostane. I to je sva filozofija i ja mislim da je u regiji se već prihvaća da je to pravi put, da se to vidi, to je i sa posljednjim potpisom Cibone jednog kvalitetnog, talentiranog mladog igrača, ali jeste, to je težak put, nije to lako, evo, to je to i to je s moje strane, ja ne volim previše bi pričao o sebi, kako sam rekao, hvala još jedan put i po drugoj strani pokušat ću napraviti sve da to izguramo do kraja.